Idemo i do Sofije, ondje je naš Zoran Kosanović. Zorane, što je još poznato u vezi s ovim slučajem i što se zapravo očekuje u cijelom ovom procesu? Pa Irena, ono što se za sada zna jeste da je predmet formiran zbog iznude u periodu od 2014. do 2019. godine. Otvoren je juče 17. marta uviđajem sa slušanjem svedoka kao i kasnijim pretresima i zaplenama. Dakle, radi se o iznudi kojom je pričinjena velika šteta, učinila su je službena lica, tako navode u policiji i tužilaštvu. Inače, poseta evropske javne tužiteljke Laure Kovesi pre par dana Sofiji ovde se tumači kao signal za početak akcije privođenja nekadašnjih funkcionera. Upravo je ona rekla da je Evropsko tužilaštvo iz Bugarske dobilo rekordan broj prijava, odnosno žalbi, da se radi o 120 slučajeva. Radi se inače o proneverama novca iz evropskih fondova namijenjenih javnim nabavkama, građevinarstvu, poljoprivredi, ali i proneverama iz fonda za sanaciju posljedica COVID-19. Ova akcija je sprovedena bez ikakvog znanja državnog tužilaštva koje zvanično o privođenju Borisova i još dvoje funkcionera obavešteno tek 16 sati nakon što su oni privedeni. Inače, nova vlada Kirila Petkova ovde u Sofiji, kao i prethodne tehničke vlade, pokušavaju već nekoliko puta da smene glavnog tužioca Ivana Geševa, koji je postavljen na tu funkciju u vreme vlade Bojka Borisova. Zato je verovatno i Laura Kovesi nagovestila da će glavna tačka dodira, odnosno kontakta sa evropskim tužilaštvom, biti nova vlada Kirila Petkova. Inače, Transparentnost International već godinama Bugarsku svrstava u najkorumpiranije zemlje Evropske unije. Ujedno to je i najsiromašnija zemlja Evropske unije. A što se tiče reakcija ovde u Sofiji, one su očekivane. Iz vladajuće koalicije navode da niko nije iznad zakona, dok iz partije Bojka Borisova, iz Gerba, tvrde da se radi o političkom procesu. Oni su još sinoć, u vreme kada je policija bila u kući Bojka Borisova, bili ispred te kuće, bili su tu i u trenutku kada je on odvezen u policiju, a jutro su organizovali proteste ispred vlade Bugarske i najavili da će to činiti i narednih dana. Hvala ti lijepa. Zoran Kosanović nas je izvijestio iz Bugarske.